Opština Nikšić je za sufinansiranje klubova kao i prošle godine izdvojila 88.000 eura. Interesovanje ovog puta bilo veće u odnosu na prošlogodišnjih 40, prijava je podnio 51 kluba, pojedinima su oprošteni određeni propusti. Naglasio bih da smo ove godine imali znatno veće interesovanje klubova za sufinansiranje, 11 više nego prethodne, 40 prethodne, 51 ove godine. To nas dodatno obavezuje da već u narednoj godini razmišljamo da povećamo budžetska sredstva za nikšićki sport. I pored činjenice da smo kroz reviziju financijskih izvještaja klubova koji su prošle godine dobili sredstvo uočili određeno nenamjensko trošenje sredstava, naša odluka je bila jednoglasna da ni jedan klub ne odbijemo i da svima bude omogućena prijava na konkurs, uvažavajući složeno financijsko stanje u kojima se isti klubovi nalaze. Pokazano je razumijevanje za kolektive koji iz određenih razloga nisu učestvovali na takmičenjima. Istakao bih i posebnu senzibilnost koju smo iskazali prema judo klubovima iz našeg grada koji u skladu sa članom 17 pravilnika o sufinansiranju programa rada sportskih klubova u opštini Nikšić nijesu imali pravo učešće na ovom konkursu iz razloga što u prošloj takmičarskoj sezoni nijesu nastupali na zvaničnim takmičenjima zbog dobro poznatih problema koji posljednjih godina opterećuju judo sport u Crnoj Gori. Tokom godine bit će još ulaganja. Također bih sa vama želio podijeliti jednu informaciju, a to je da ćemo od ove godine, pored već standardnih modela ulaganja u nikšićki sport, iskazanih kako kroz ovaj konkurs, tako i kroz obezbeđivanje sredstava, zahvaljujući kojima će sportski klubovi dobiti besplatne termine za odvijanje trenažnog procesa i odigravanje utakmica, tokom godine obezbijediti dodatna sredstva koja će biti raspoređena shodno urgentnim potrebama koje iskažu sportski klubovi. Najviše sredstava dobili su Atletski klub Nikšić i karate klubovi Onogošti Fokus. Rezultati konkursa objavljeni su na sajtu opštine, a rok za prigovore je 8 dana.